Radove je finansiralo Ministarstvo zdravlja. Načelnik opšte bolnice Nermin Feković kaže da je projekat vrijedan oko 3,5 miliona dinara. Radovi se izvode na dva sprata i u prizemlju hiruškog bloka. Ovom rekonstrukcijom mokrih čvorova podiže se nivo bezbednosti što se tiče prenošenja intrahospitalnih infekcija u samoj bolnici, a samim tim i boravak pacijenata u bolnici će, ako ništa drugo, biti makar prijatniji. Projekat je vrednost neki 3,5 miliona dinara. Radi se na dva sprata prizemlje kompletnog hiruškog bloka, to je otprilike 6 mokrih propusnih čvorova. Osim sanacije i renoviranja mokrih čvorova, sredstvima bolnice radi se i na renoviranju kuhinje, što će, kako najavljuje načelnik Nermin Feković, unaprijediti pripremu hrane za pacijente, a puštena je u rad i dugo očekivana telefonska centrala u bolnici, tako da građani mogu koristiti njene usluge pozivom na broj 314 722.